Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Epidemijska situacija je krajnje ozbiljna, upozorio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar i dodao da od COVID-19 obolevaju i deca, bebe i trudnice. U Srbiji je u posljednja 24 sata registrovano novih 7664 slučaja koronavirusa među 25339 testiranih uzoraka. Od posljedica koronavirusa preminulo je još 57 osoba. Sednica kriznog štaba za suzbijanje pandemije koronavirusa zakazana je za sutra u 11 sati. Premijerka Srbije Ana Brnabić najavila je pre dva dana da će u toku nedelje biti održana sednica tog tela na kome bi trebalo da se razmotri da li je potrebno bilo šta dodatno da se uradi. Doktor Predrag Kon, epidemiolog i član kriznog štaba, rekao je da medicinski deo zastupa stav da treba uvesti restriktivnije mere i smanjiti kontakte, što bi podrazumevalo skraćivanje radnog vremena, kao i to da 10 dana bude otvoreno samo ono što je vitalno i esencijalno. Kapaciteti COVID bolnice u Batajnici popunjeni su do maksimuma, izjavila je danas direktorka te zdravstvene ustanove Tatjana Adžić-Vukičević, dodajući da je trenutno hospitalizovano 800 pacijenata, od čega 700 u jedinicama poluintenzivne nege, a 100 u jedinicama intenzivne nege. Adžić-Vukičević je za Tanjug rekla da od 100 pacijenata koji su smešteni u jedinicama intenzivne nege, 70 je u kritičnom stanju, odnosno intubirani su i nalaze se na ivici života i smrti. U opštini Stara Pazova imunizacija protiče na kompleksu pazovačkih bazena svakim radnim danom od 8 do 14 časova, a vakcinacija protiv sezonskog gripa od juče se odvija također na pazovačkim bazenima. U Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj stiglo je 800 doza trovalentnih i 1300 doza četvorovalentnih vakcina za punoletne od 18 do 65 godina i starije, koje zainteresovani pacijenti mogu primiti u prepodnevnoj smeni uz konsultaciju sa lekarom na licu mesta. Kanadska kompanija Magna Seating otvorila je danas u Aleksincu novi pogon za proizvodnju preslaka za automobilska sedišta svih brendova u kojoj će raditi oko 1000 ljudi, a otvaranju novog pogona prisustvovao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je istakao da naši radnici daju veliki doprinos privlačenju stranih direktnih investicija i ukazao da su iz Magne, kada su vidjeli vredne ljude u Odžacima, odlučili da otvore novo postrojenje u Aleksincu. Razvojna agencija Srbije u augustu ove godine raspisala javni poziv za učešće u programu podrške privrednim društvima za ulazak u lance dobavljača multinacionalnih kompanija u 2021. godini. Program je pokrenut 2019. i ovo je četvrti javni poziv, a kroz prethodan tri ostvareni benefiti postignutih ugovora jesu jasni pokazatelji značaja samog programa, navodi Tanja Mijajlović iz Regionalne razvojne agencije Srem. Ukupan budžet programa iznosi 230 miliona dinara. Poziv je otvoren do 26. oktobra 2021. godine, a sve informacije o uslovima kao i načinu prijavljivanja možete pročitati na zvaničnom sajtu Razvojne agencije Srbije. Završava se posljednje košenje trave na javnim površinama koje su u nadležnosti javno-komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova u svim naseljima opštine, a tu spadaju prostori ispred i oko javnih ustanova i institucija, u centrima naselja, ali i na putnim pojasevima. Uporedo se radi korektivna seča stabala i grana koje se upliću u žice i gde su vidljiva oštećenja kako bi se predupredilo lomljenje te sprečile eventualne nesreće usled pada grana, kaže Sanja Kižgeci, rukovodilac radne jedinice uređenje i održavanje naselja u javnom komunalnom preduzeću Čistoća. Čistoća također izlazi u susret građanima ukoliko imaju problem sa oštećenim stablima i granama, za šta treba da se jave u direkciju ovog javnog preduzeća. U susret zimskom periodu sadi se i sezonsko cveće, koje će osim u centrima naselja biti i na kružnim tokovima, a od vrste biraju se otporne na hladnoću, tako da će najviše biti viola, u narodu poznatih kao dan i noć.
Ekipe radne jedinice za uređenje naselja u čistoći za sve pomenute poslove koriste povoljne vremenske uslove zbog kojih su neki radovi bili prekinuti, a u okviru plana redovnog održavanja sređuju se i sva groblja na teritoriji opštine pre poslednjih zimskih zadušnica. Povodom svog 143. rođendana Narodna biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi sinoć je organizovala književno veče sa Ljubivojem Ršumovićem. Nakon pozdravnih reči direktorke Dragane Milaš, jedan od najpopularnijih dečjih pisaca je mnogobrojnoj publici u kojoj su pored dece bili i odrasli, poštovaoci njegove pisane reči govorio upravo o svom radu, kako su nastale neke pesme, recitovao, a najmlađi su čitali njegova dela. Dušan Lajović nadigrao je Francuza Richarda Gasquea sa 2-0 po setovima 7-6, 6-1 na startu turnira u Antverpenu. Naredni rival našeg tenisera je još jedan Francuz, Artur Rinderknech. Turnir u Antverpenu igra se za nagradni fond od 508.600 evra. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sutra 20. oktobra očekuje utakmica osmine finala Kupa Srbije protiv ekipe Beograda. Odbojkašice će odmeriti snage na svom parketu u hali Jedinstvo od 18 časova. U organizaciji Saveza Srbije za dizanje tegova i tehničkoj organizaciji Kluba dizača tegova Radnički iz Sombora, uz podršku i pomoć Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije, Sportskog saveza Srbije, Sportskog saveza grada Sombora, Antidopinga agencije Republike Srbije, održano je u nedelju u Somboru prvenstvo Republike Srbije za žene veteranke u olimpijskom dizanju tegova po tehničkim pravilima Međunarodne federacije za dizanje tegova i Međunarodne veteranske federacije za dizanje tegova. Na ovom sportskom takmičenju učešće je uzeo i Staropazovački klub dizača tegova Jedinstvo i postigao veoma zapažen rezultat. U kategoriji do 81 kg telesne težine, a u starosnoj grupaciji M2 od 40 do 44 godine, Jelena Đekić osvojila je prvo mesto, zlatnu medalju i titulu šampionke Republike Srbije za 2021. godinu. Sutra ujutru hladno, ponegde sa slabim prizemnim mrazom. Tokom dana pretežno sunčano i toplije, vetar slabi, umeren južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 1 do 8, a maksimalna dnevna od 17 do 23 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti za utorak 19. oktobar. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.